Ove jeseni ponovo u Sarajevu. Dječji sajam. Od 27. do 29. oktobra zakazujemo novo druženje u Skenderiju uz maskote, takmičenja, poklone, oslikavanje lica, pjesmu, ples, baš sve što veseli najmlađe. A za velike, posebna sajamska ponuda i diskontne cijene. Sponzori ROX, Baby Centar, Malac Genijalac i Visit Sarajevo. Ulaz besplatan.